U petak, 7. decembra, u salonu Centra za kulturu, sport i turizam Svrljig biće održano završno veče tradicionalne književne manifestacije Dani Gordane Todorović. Tom prilikom biće dodeljene nagrade učesnicima konkursa i predstavljene najnovije knjige iz izdavačke delatnosti Kulturnog centra. Pobednik ovogodišnje manifestacije je Slobodan Lazović iz Kačulice Kočačka, a druga i treća nagrada pripale su Toniju Perdiću iz Vrnjačke Banje i Tatjani Dan Rakić iz Požege. Iz Centra za kulturu pozivaju ljubitelje književnosti da prisustvuju ovom događaju. Početak je u 18 časova.